Poštovani gledalci, dobroveče. Jutros na Kopaoniku padao sneg i zabeležena temperatura minus 3 stepena. U našem gradu hladno, ali sa više sunčanih perioda. Od ostalih dešavanja vašoj pažnji preporučujemo. Na jučerašnjoj sednici Skupštine opštine Brus izabrani novi direktori javno-komunalnog preduzeća Rasina i Doma zdravlja Brus. Učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj postigli odlične rezultate na republičkom superfinalu Misliša 2015. u Beogradu. U Dečijem vrtiću Pahuljice u toku je upis dece u predškolski program. Džudisti Brusa uspješni na memorialnom džudo turniru Srđan Čolić. Sutra nešto toplije. U narednim minutima želimo vam dobar prijem. Veliki popusti, nove, niske cene u trgovini Raičević preko puta pošte. Ulje 1 litar 99 dinara, šećer kilogram 65 dinara, pečenica 599 dinara, čajna Zlatiborac 849 dinara, veliki izbor ribe, voća i povrća. Trgovina Raičević preko puta pošte. Na jučerašnjoj sednici Skupštine opštine Brus za novog direktora javno-komunalnog preduzeća Rasina izabran Ivan Jeličić, diplomirani inženjer agroekonomije, a Doma zdravlja Brus dr. Milomir Petrović. Na 28. sednici Skupštine opštine Brus, između ostalog, za razrešenje dužnosti Hristivoja Antića kao direktora javnog komunalnog preduzeća Rasina glasalo je 16 odbornika, dva je bilo protiv ove odluke, dok je devetoro odbornika svoj stav izrazilo tako što su bili uzdržani. Za vede direktora javnog komunalnog preduzeća Rasina postavljen je diplomirani inženjer agroekonomije Ivan Jeličić. Za njegovo imenovanje glasalo je 25 odbornika, niko nije bio protiv, a dvoje je bilo uzdržano. Drago mi je što sam dobio vaše poverenje o ovolikom broju, koliko beše gore? 25. Trudit ću se što je moguće u kraćem periodu da to vaše poverenje i opravdam. Nadamo se da će i dalje javno komunalno preduzeće Rasina Brus imati dobru saradnju sa predsjednikom opštine kao što je imala i do sada. To je to. Također na jučerašnjoj sednici dr. Zoran Ilić je razrešen dužnosti direktora Doma zdravlja Brus. Za njegovu smenu glasalo je 16 odbornika, protiv 4, dok je 7 odbornika bilo uzdržano. Za postavljenje doktora Milomira Petrovića kao VD direktora Doma zdravlja glasalo je 26 odbornika, niko nije bio protiv, a jedan odbornik bio je uzdržan. Mnogo je teško stajati ovde pred vama i izraziti svu svoju zahvalnost svima vama koji ste mi dali poverenje danas. Ono normalno godi svakom čoveku, ali isto tako i obavezuje da jedan neki novi minimum neke nove snage iznađe i pruži ovom čoveku koji je na ovim prostorima. Zahvalio bi se i bivšem rukovodstvu koje je već bivšem, računam, koje je uradilo mnogo toga što je trebalo da se uradi, ali sam siguran u ovo što pričam pred vama ovde da to mogu i njima da kažem i mnogo puta sam rekao da mnogo je lako ispričati vama ovde šta je ko uradio i kolika je ta veličina toga što je urađeno. Mnogo više se uradi, a da se ne vidi. I mnogo treba mnogo više da se uradi i vi ste tu u toj obavezi da radi. Jer ste i vi dobili glas od ovog naroda. Novoizabrani direktori javnog komunalnog preduzeća Rasina Ivan Jeličić i Doma zdravlja dr. Milomir Petrović zahvalili su se odbornicima na poverenju koji su im pružili i istakli da će se truditi da će to poverenje u budućem periodu svojim radom i opravdati.
Učenici osnovne škole Jovan Jovanović iz Maje Brus među najboljima u Beogradu na republičkom superfinalu iz matematike, a iz istorije ostvaren plasman za republičko takmičenje. Republičko superfinale Misliša 2015. godine održano je u Beogradu. Naši učenici postigli sjajne rezultate. Za ovo takmičenje učenik je pripremila profesorica matematike Violeta Đokić. Da čujemo šta ona kaže o ovom takmičenju. Pa učenici naše škole, njih četvoro, ostvarili su, plasirali su se na superfinale Misliša 2015. godine. Da bi došli do toga, oni su morali na Misliši da ostvare 100 bodova. I posle nekoliko godina desilo se da iz naše škole imamo 4 učenika koji su uspeli da ostvare 100 bodova i plasirali se na ovo superfinale koje je održano 19. u Beogradu. Oni su tamo ostvarili dobre rezultate. Vidjet ćemo sutra kako će definitivno da se odvija situacija, jer tada će da objave ko dobija letnju školu mladih matematičara, ko bude imao sreće da se izvuče. Ima li Brus šanse? Ne znamo. Sreća. Evo, čuli smo šta kaže profesorica, a sada da podelimo utiske i sa mladim matematičarima koji postižu zaista više nego zapažene rezultate. 100 bodova da bi otišli na ovo takmičenje. Postigla je između ostalog i... Melani Viler, i na Misliši 2015. sam osvojila 100 bodova i otišla sam na superfinale i tu sam takođe postigla veliki broj poena. Jesi zadovoljna radom na testu i kako vidiš taj test, da li je teško bilo? Zadovoljna sam svojim rezultatom, zadaci nisu bili previše teški. I... Naravno, za Melani ništa nije teško kada ona to odlično radi. Hvala Melani, puno sreće i čestitke naravno za tvoj rezultat. Razgovaramo sa mladim matematičarima, učesnicima superfinala u Beogradu. Sa nama je... Aleksa Miljković. Pa ja sam zadovoljan kako sam uradio finale. Verovatno ću da imam 20 od 25 poena. Mogu sam da imam i da imam 25, ali se nisam nečeg setio i nisam završio do kraja zadatak. Zadaci nisu bili toliko teški i ja se nadam dobrom uspehu. Aleksa, i za tebe čestitke. Evo da čujemo i ovu učenicu. Saška Dimitrijević, pa ja sam zadovoljna kako sam uradila superfinale. Nije bilo mnogo učesnika, zato što je mali broj učenika imao 100 poena. Zadovoljna sam kako sam uradila. Nismo imali dovoljno vremena, pa nismo završila nekoliko zadataka, ali dobro. Na ovom takmičenju nedostaje još jedan učenik ovde, to je Đorđe Tomić, učenik trećeg razreda koji je osvojio 100 poena i time ostvario plasman na ovo republičko superfinale u Beogradu. Još jednom čestitka za naše mlade, talentovane matematičare koji su još jednom potvrdili da je naša škola u vrhu Srbije što se matematike tiče. Pored matematike, takmičenje je bilo i iz drugih predmeta. Okružno takmičenje u Kruševcu održano je i iz geografije, tamo je bio jedan od boljih rezultata. Sa nama je učenik koji je ostvario dobar rezultat. Da, zovem se Vasilija Šljivić, učenik sam 7. razreda, imao sam 87 bodova, 3. mesto na okružnom takmičenju iz geografije. Da li si zadovoljan i kakav je bio test, ko te pripremao? Pa jesam zadovoljan, test je bio, malo je težak je bio. Pripremala je nastavnica Biljana Ivezić. Sjajan rezultat i iz istorije na okružnom takmičenju naša učenica ostvarila plasman za republičko takmičenje. Ime naše učenice je? Bojana Pavlović. Bojana, reci kakav je bio test, koliko je takmičara bilo? 44 takmičara. Test je bio možda malo teži u odnosu na prethodne godine. Da li si zadovoljna kako si uradila test? Naravno. Bojana, reci nam kad je takmičenje republičko? 17. maja. Gde? U Krupnju. I? Da li se pripremaš? Da, ovom prilikom htjela bih da se zahvalim mom nastavniku Radoljubu Jotiću i mojoj porodici koja me je podržala u svem ovom. Sve čestitke, nadamo se da će i tamo osvojiti veći broj poena. Dakle, pored matematičara, ova školska godina završit će se sa uspješnim takmičenjima u školama što se rezultata tiče. U Dečijem vrtiću Pahuljice u toku je upis dece u preškolski program, a mi smo sa pedagogom ove ustanove razgovarali o izmenama i dopunama pravilnika o uslovima za upis i prijem dece.
Na protekloj sednici Skupštine opštine Brus između ostalog razmatran je i zahtev predškolske ustanove Pahuljice Brus o izmeni i dopuni pravilnika o uslovima upisa, prijema i ispisa dece i ostvarivanja prava i obaveza korisnika usluga ove dečije ustanove, a koju je doneo upravni odbor predškolske ustanove Pahuljice Brus. O tome, kao i o upisu dece u predškolski program, opširnije govori pedagog Mirjana Miljojković. Naime, pravilnik o uslovima za upis, prijem i ispis dece u našoj ustanovi još prošle godine i oktobra meseca usvojila Skupština. Ovo što se juče desilo na Skupštini je samo dopuna koja se tiče jednog dela, to jeste nekog zakonskog usaglašavanja gde se konkretno radi o obračunu za opravdano odsustvo dece. Znači, naime, od juče svi naši korisnici, bez obzira da su deca opravdano odsustna ili ne, obračunava im se 50% od ukupne cene. Inače, ovaj pravilnik biće dostupan na našem sajtu vrtićbrus.com.rs. Takođe, biće upoznati i roditelji na prvom roditeljskom sastanku sa detaljima pravilnika od 1. septembra, kada počnu roditeljski sastanci. Da se vratimo na ono što je u toku aprila meseca u vrtiću aktualno? Tako je, znači zadnje dve nedelje aprila meseca predškolska ustanova vrši upis dece rođene od 1. marta 2009. godine do 29. marta 2010. godine za upis u pripremno predškolski program. Naime, mi smo to godište negde i u velikom broju celodnevnog boravka i obuhvatili, ostalo je nekih 15 dece koje će prvi put od septembra krenuti u pripremni predškolski program. Za sve njih važi, znači, isti upis i ista dokumentacija koja treba da se preda. I očekujemo negde 60-ak ukupno dece za pripremno predškolski program. Konkurs za koga su najviše roditelji zainteresovani, a to je konkurs za prijem dece od godinu do 5,5 godina, počeće 4. maja, trajaće nekih 20-ak dana i detalje oko tog konkursa kasnije ćemo obavestiti, jedino samo kao informaciju da se roditelji spreme, znači za svu decu koja su od godinu dana do 5,5 godina, da mogu da konkurišu u maju mesecu. Još samo da dodamo, da li kapaciteti vrtića odgovaraju broju dece koja trebaju da pohađaju ovu vaspitnu ustanovu? Pa mi godinama već radimo sa punim kapacitetom, znači nama su neophodne dve sobe. Zadnjih nekoliko godina ne možemo primiti svu decu koja konkurišu. Naime, gledat ćemo posle konkursa kako će biti stanje po grupama, da li će biti nekog ispisa ili ne, i onda ćemo, kada smestimo decu pripremno predškolsko programa, konačno odrediti kako će stanje biti i za svu decu koja budu u maju konkurisana. Oni su nam naravno prioriteti jer je pripremni predškolski program obavezan. Kada je reč o upisu dece od 1 do 5,5 godina, upis će vršiti komisija u čijem sastavu će biti članovi stručnih organa ustanove, predstavnik saveta roditelja i predstavnik lokalne samouprave. Njihov rad je preciziran pravilnikom ustanove koje je donela Skupština opštine Brus, a poštuju se i pravilnici Ministarstva prosvete Srbije o bližim uslovima za utvrđivanje prioriteta za upis dece u predškolsku ustanovu i pravilnik o kriterijumima za utvrđivanje manjeg, odnosno većeg broja dece od broja koji se upisuje u vaspitnu grupu. Na 3. memorijalnom judo turniru Srđan Čolić učesnici domaćeg kluba postigli odlične rezultate.
Judo klub Rus je u subotu organizovao treći po redu memorijalni turnir Srđan Čolić, na kome su domaći judisti postigli odlične rezultate. Lazar Milisavljević je osvojio drugo mesto u kategoriji poletaraca. Među poletarkama je Mina Deljanin očekivano zauzela najsjajnije odličje. Postolje za drugo i treće mesto također su rezervisale takmičarke iz Brusa Sara Obradović i Smiljana Zdravić. Drugo mesto u kategoriji mlađih pionira zauzeo je Nemanja Pavlović, dok je Kristina J. Marković bila najbolja među devojčicama. Mlađe pionirke Bruskog kluba su dobile i pehar za najuspešniju ekipu na turniru. Emilija Božanović je također osvojila prvo mesto u kategoriji pionirki, dok je najbolji među pionirima bio Luka Lazarević. Deca su se najviše radovala osvojenim medaljama. Meni je drago što sam osvojio prvo mesto, pobedio sam dva takmičara. Ja volim što su svi drugi osvojili medalje. A ti šta ćeš da kažeš? Ima se malo treme, pa nema veze. Sljedeći put ću da se potrudim da pobedim. Da stavim kao moje drugo prvo mesto. A dobro bio se, zadovoljan? Da. Veoma zadovoljan. Kakva je bila borba? Pa, dobro. I meni isto bila dobra. Samo jedan takmičar je malo plakao, nema vese, drugi će se popraviti. Ja sam zadovoljna. Pobedila sam Jovanu Kovačević u finalu. Ona je iz tvojeg kluba? Nije. Ona je iz Župe. Kako si se borila? Odlično. Na turniru je učestvovalo 17 klubova sa nešto više od 200 takmičara, među kojima su bili i gosti iz Bugarske i Crne Gore. Oni su se rado odazvali pozivu da dođu u Brus. No, svega imam problem. Došao sam za prvi put, idemo u Brus. Prvi put smo u Brusu. Nismo došli sa kompletnom ekipom jer su neki otišli na evropsko takmičenje u Novom Sadu, a drugi su ostali u Bugarskoj jer se i tamo održava turnir. Ovdje je dobro, imamo lepu saradnju sa klubom iz Brusa. U Srbiju sam dolazio više puta. Radio sam kao trener sa reprezentacijom Srbije. Osjećam se kao kod kuće. Dolazimo na svaki turnir koji se održava u vašoj zemlji, jer u Bugarskoj nema toliko takmičenja i deca nemaju priliku da napreduju. Plediram za dva. Mi tradicionalno imamo saradnju sa judo klubom Brus i svake godine oko 20 takmičara dovedemo na ovom turniru koji se svake godine održava. Tako i oni nama uzvraćaju na našem turniru koji se održava krajem septembra. Dakle, upravo smo osvojili prvu zlatnu medalju u ženskoj konkurenciji. Evo, upravo prozivaju i drugu takmičarku, očekujemo još jedno zlato. Tako da, evo, masovno smo došli kao i svake godine i na ovom turniru gdje, kažem, ponovo imamo izuzetno dobru saradnju sa judo klubom Brus i ja ovom prilikom odajem priznanje domaćinu, posebno Milošu Markoviću, koji je uspio da okupi ovu omladinu, ovu djecu, gdje danas mogu ovdje viteški da se dokazuju. Vi ste trener kadetske reprezentacije Crne Gore. Recite nam nešto o vašim uspjesima. Kao kadetska reprezentacija imamo izuzetno jake uspjehe na međunarodnoj sceni, imamo osvojene balkanske medalje, evropske kupove. Ove godine upravo smo se vratili iz Teplica sa evropskog kupa gdje smo osvojili bronzanu medalju u kadetskoj konkurenciji. Jovana Peković je osvojila bronzanu medalju. Uskoro očekujemo još par medalja na evropskim kupovima u Berlinu, Rumuniji i tako dalje. Mali džudisti su se družili i prikazali fair borbe. Na tribinama su imali podršku i pobrali velike aplauze. Za bruske džudiste nije bilo odmora jer su odmah nakon ovog turnira u nedjelju otputovali u Kikindu na završno školsko prvenstvo i tamo postigli dobre rezultate. Na samom kraju da čujemo kako nas vreme očekuje sutra. U sredu nešto toplije, duvaće slab severozapadni vetar, jutarnja temperatura od 5 do 13 stepeni, maksimalna dnevna od 13 do 18. Sponzor vremenske prognoze, benzinska pumpa Brzmin Petrol, Brus.
Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju Televizije Brus. Hvala na pažnji i ostanite uz kanal naše televizije. Prijatno večer.